Tužiloštvo Bosne i Hercegovine je ranije zatražilo maksimalnu kaznu od 20 godina zatvora za Jašarevića, smatrajući da je tužiloštvo dokazalo da je on počinio krivično djelo terorizma. Jašarevićeva odbrana zatražila je od apelacionog vijeća izricanje presude sa znatno nižim trajanjem zatvorske kazne i potencijalom koji će Jašareviću omogućiti rehabilitaciju u društvu. Obraćajući se sudskom vijeću, Jašarević je tada rekao da je pucanje na ambasadu Sjedinjenih Američkih Država nevjerovatno glup, opasan i tužan čin i da se tokom boravka u pritvoru probudio i pokajao zbog učinjenog. Izvinjavam se građanima Sarajeva, svim zaposlenim u ambasadi, a posebno ranjenom policajcu Mirsadu Veliću, izjavio je Jašarević. On je istakao da je pucao na ambasadu Sjedinjenih Američkih Država jer je vjerovao da će to biti protest za koji će se čuti u svijetu, a kojim će se ukazati na patnje muslimana u svijetu. On je dodao da nije mogao da se uklopi u život u Novom Pazaru, nakon čega je kao vrlo mlad otišao u Gornju Maoču kod Brčkog. Kako je rekao, svakodnevno je gledao snimke ubijene muslimanske djece i silovanih žena, što je uticalo na njegovu odluku da puca. Molim sud da mi izrekne presudu u skladu sa mojom mladošću, rekao je Jašarević. Mevlid Jašarević se 28. oktobra 2011. godine naoružao automatskom puškom, municijom i dvije ručne bombe i oko 50 minuta je pucao na zgradu Američke ambasade u Sarajevu, kada je ranio jednog policajca. Jašarevića su potom pripadnici policije ranili u nogu, a onda ga i uhapsili.